blagosloveno carstvo, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek, i u vekove vekova. Bogoslužbene osobenosti velikih praznika. U miru Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Radio Beseda. Χαίρεγε χαριτωμένη Θεοτόκε Παρθένε, εξού γαρανέτηλεν ο ήλιος της δικαιοσύνης, Χριστός ο Θεός ημών, φωτίζον τους εσκότη, Εφραίνου και εσύ πρεσβήτα δίκαι, δεξάμενος εν αγκάλες των ελευθερωτήτων ψυχών ημών, χαριζόμενον ημίν και την Ανάσταση. U to vreme držao je čredu u hramu prvosveštenik Zaharija, otac Jovana Preteče. On stavi Djevu Mariju ne na mesto za žene, nego na mesto za devojke u hramu. Tom prilikom pojave se u hramu dve čudne ličnosti, starac Simeon i Ana Kćifanu Ilova. Pravedni starac uze na ruke svoje Mesiju i reče: "Sad otpusti slugu tvoga, Gospode, jer videše oči moje spasenje tvoje." Još reče Simeon za Hrista mladenca: "Gle, ovaj leži da mnoge obori i podigne u Izrailju." Ana pak, koja od mladosti služaše Bogu u hramu postom i molitvama i sama pozna da Mesiju, pa proslavi Boga i objavi Jerusalimljanima o dolasku dugo očekivanoga. A fariseji, prisutni u hramu, koji videše i čuše sve, ljuti na Zahariju što stavi Djevu Mariju na mesto za devojke, dostaviše to caru Irodu. Uveren da je to novi car o kome su mu zvezdari s istoka govorili, Irod brzo posla da ubiju Isusa. No umeđu vremenu božanska porodica beše izmakla iz grada i uputila se u Misir po uputstvu angela Božijeg. Dan sretenja praznovan je od samog početka, no svečano praznovanje ovog dana ustanovljeno je naročito 544. godine u vreme cara Justinijana. Poštovani slušaoci, rečima iz Sinaksara praznika Sretenja Gospodnjeg počinjemo novo izdanje specijalne praznične emisije serijala Bogoslužbene osobenosti velikih praznika. U približavanju svih detalja vezanih za ovaj praznik pomoći će nam autor emisije katiheta Branislav Ilić. Branislave, dobrodošli, pomaže Bog. Bolje vas našao, Bog vam pomogao, i vama i poštovanim slušaocima želim srećan i radošću ispunjen današnji veliki praznik. Branislave, ako se slažete da na samom početku našeg današnjeg razgovora objasnimo kakav događaj iz spasiteljevog života proslavljamo ovim praznikom. 40 dana od rođenja Gospoda našeg Isusa Hrista, a nakon starozavetnog vremena očišćenja, presveta Bogomajka je sa svojim svetim zaručnikom Josifom došlo u Jerusalimski hram noseći 40-dnevnog mladenca Gospoda našeg Isusa Hrista da ispuni dvostruki zakon Gospodnji, da se posle porođaja očisti prinošenjem propisane žrtve Bogu i svešteničkom molitvom i da postavi pred Gospodom prvenca i da ga otkupi ustanovljenom cenom. U Mojsejevom zakonu i u njegovim knjigama je zapisano: kad žena zatrudni i rodi muško nečista, da je 7 dana i u 8. dan neka se obreže dete, a ona još 33 dana neka ostane čisteći se od krvi,
Nijedne svete stvari neka se ne dotiče i u svetinju neka ne ide, dok se ne navrše dani čišćenja njezina. A kada se navrše dani čišćenja njezina, neka prinese jagnje od godine za žrtvu paljenicu, a golupče ili grlicu za žrtvu radi greha. Ako li ne može dati jagnjeta, onda neka uzme dve grlice ili dva golubića, jedno za žrtvu paljenicu, a drugo za žrtvu radi greha, i pomolit će se sveštenik za nju i bit će čista. Zatim, o zakonu o postavljenja prvenca pred Gospodom zapisano je: posveti mi svakog prvenca što god otvara matericu, i prvenca između sinova svojih da daš meni. Iz ovih starozavetnih odeljaka vidimo da je praznik sretenja Gospodnjeg, da se on zapravo temelji na starozavetnom zakonodavstvu, jer spasitelj sveta blagoizvole da ispuni i održi svaki zakon. Presveta Bogorodica, noseći u rukama zakonodavca, ispunjava zakon očišćenja, iako je bila zaista čistija od snega, budući da je bez semena rodila Gospoda. Sveti oci i učitelji crkve svedoče da je sveti prorok Zaharija, otac pretečin, prečistu djevu, kada je sa mladencem došla u hram, stavi ne na mesto za žene koje se očišćuju, nego na mesto za devojke, na kome nisu mogle stajati žene koje imaju muža. Za razliku od ostalih bogorodičinih praznika, koji se temelje na osveštanom predanju crkve, svedočanstvo o prazniku sretenja Gospodnjeg nalazimo kod evangelista Luke. Presveta Bogorodica i pravedni Josif, obručnik njen, donose Hrista u hram Jerusalimski kod prvosveštenika Zaharije, da se nad njim izvrši onaj starozavetni zakon koji se ispunjavao kroz bogosluženje Jerusalimskoga hrama. Pravedni starac Simeon, nazvan bogoprimac, ispunjen Duhom Svetim, postaje zaista svestan da se aktualizuje dato obećanje Božje i da to sveto dete jeste upravo taj obećani pomazanik Gospodnji, dakle onaj koji donosi carstvo Božje u svet, koji svet ispunjava Duhom Svetim. Kada je na svoje ruke primio Spasitelja, starac Simeon, ispunjen blagodaću i duhovnom radošću, izgovara onu molitvu koju do danas i mi izgovaramo na svakom večernjem bogosluženju, a koja glasi: sada otpuštaš u miru slugu svoga, Gospode, po reči svojoj, jer videš oči moje spasenje tvoje koje si ugotovio pred licem svih naroda, svetlost da prosvetljuje neznabožce i slavu naroda tvoga Izraelja. Branislave, koja bi bila poruka ovog praznika za nas koji se trudimo da kao hrišćani hodimo putem koji nam je proputio Spasitelj? Ovaj zaista dirljiv i molitvom ispunjen susret Hrista i svetog starca Simeona nikako ne predstavlja samo jedan od važnijih događaja iz Spasiteljevog života, već iz njega isijava jedan zaista spasonosni duhovni značaj koji prosvetljuje svakoga od nas. Iz ovog svetog i blagodaću ispunjenog susreta otkriva se velika tajna sjedinjenja Boga i čoveka u ličnosti Bogočoveka Hrista, a kroz njegovo telo i prečasnu krv kojima se sjedinjujemo na svakoj svetoj liturgiji, otkriva se i tajna sjedinjenja čovečanskog roda i sve tvorevine Božje sa Bogom. Sa druge strane, sa slobodom možemo reći da naš susret sa Bogom počinje prilikom svete tajne prosvetljenja, odnosno svete tajne krštenja, dobijajući svoj vrhunac u svetoj Evharistiji, kroz koju svoje krštenje uvek i iznova potvrđujemo, potvrđujući tako i naše pripadanje crkvi kao bogočovečanskoj zajednici Boga i ljudi. Prema rečima prepodobnog starca Justina Ćelijskog, sveta Evharistija kao tajna na tajnama i kao čudo na čudima predstavlja naše ohristovljenje, naše ispunjenje vaselog bića Bogom, te tako nije slučajno svakako učenje crkve da prečasna krv Gospodnja u trenutku pričešća postaje deo našeg krvotoka. Tako praznik sretenja Gospodnjeg, praznik susreta Boga i čoveka, empirijski osjećamo na svakom svetom bogosluženju, molitvenom
sedničarenju sa Bogom, a najopitnije osjećamo na svetoj liturgiji sjedinjujući se sa Gospodom. Ja predlažem da čujemo deo iz sretenjske besede prepodobnog Justina Ćelijskog. Danas praznujemo sretenje. Ko se to sreo sa kim? Sreo se čovek sa Bogom. To je najčudesniji događaj u ovome svetu. Kao što je nekada sam apostol Toma posumnjao u vaskrsenje Gospoda Hrista, neću verovati dok ne metnem ruke svoje u rebra njegova, a Gospod je zadovoljio tu bezazlenu želju svoga učenika i svoga apostola i javio mu se da bi zbilja metnuo ruku svoju u rebra spasova. I potvrdio na najočigledniji način ono što svi mi želimo, ono što mi svi čekamo, a to je pobeda nad smrću, vaskrsenje iz mrtvih. Prvi susret naš sa Gospodom Hristom kada je? Kada se krštavamo? Koji se u Hrista krstite, u Hrista se obukoste, kaže sveti apostol. Tako znači taj susret sa Bogom, to oblačenje u Boga naše prirode, to je oslobođenje od greha, od poroka, od strasti, od svega demonskog, od svega prljavog. Tako je susret sa Gospodom Hristom najvažniji događaj u životu svakog od nas. Naše sretenje sa njim. Da, mi se u stvari susrećemo sa Gospodom Hristom svaki dan. Kad staneš na molitvu, gle, to je već susret tvoj sa Gospodom Hristom. Kada činiš dobro delo, evanđelsko dobro delo, to je takođe susret sa njim. Tako mi od tih susreta živimo dušom, živimo večnom istinom, večnom pravdom, večnom ljubavlju, živimo onim što je Hristovo, onim što je Božije, onim što je sveti i pravedni Simeon na današnji dan osetio i video kada je uzeo svoja sveta naručja detence Gospoda Hrista. Branislave, da li možete da nam kažete koje su to bogoslužbene osobenosti prisutne u ovom radosnom prazniku? Ja bih pre svega pročitao tropar ovog praznika koji će nas uvesti u odgovor na ovo vaše pitanje. Tropar glasi: raduj se, blagodatna Bogorodice Djevo, jer iz tebe zasija sunce pravde Hristos Bog naš, koji prosvetljuje one u tami. Veseli se i ti, starše pravednik, koji si primio naručje oslobodioca duša naših, darujući nam vaskrsenje. Dakle, prema svedočanstvu Eterije, praznik Sretenja Gospodnjeg počeo je da se praznuje od 4. veka u Jerusalimu. Eterija zanimljivo naziva ovaj praznik 40. dan od bogojavljenja, dok ga sveti Kiril Aleksandrijski naziva lepim i divnim praznikom. Na zapadu je praznik počeo da se proslavlja malo kasnije, tačnije tek od 5. veka, i zanimljivo je da bogoslužbena praksa litijskog hoda sa upaljenim svećama iz Rima, koja je kasnije prešla na hrišćanski istok, a koju pominje prota Lazar Mirković, rekao bih da sva himnografija praznika, pored vrlo lepog i sadržajnog opisivanja spasonosnog događaja, naglašava centralni moment susreta Boga i čoveka, i praznik ima svoju zamvonu molitvu. Ja predlažem, Dragana, da pročitate tekst ove zamvone molitve i da se njome nadahnemo i da upotpunimo odgovor na pitanje o bogoslužbenim osobenostima ovog praznika. Vladiko Gospode Bože, ti si jedinorodnoga sina tvoga i logosa rođenog od žene i pod zakonom poslao u svet da bi one koji su pod zakonom iskupio i kroz duha tvoga njegov dolazak starcu Simeonu predskazao i njemu ga najavio. Ti sam i nas nedostojne sluge tvoje blagoslovi tvojom svetlošću i kao što si primio ispovest proročice Ane, primi naše molitve. I udostoj nas da budemo prigrljeni umnim naručjem ovaplaćenoga tvoga logosa i da u osveštenim hramovima budemo pomazivani svesvetim tvojim duhom. Blagoverni narod naš razveseli silom tvojom, darujući mu pobedu nad neprijateljima njegovim, da bi se i u nama proslavilo veličanstveno ime tvoje i jedinorodnoga sina tvoga i obožavanoga i životvornoga duha tvoga, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Rekao bih i ovo, da praznik Sretenja Gospodnjeg ima jedan dan
predprazništva i 7 dana poprazništva, svakako važno je pomenuti i na jednu bogoslužbenu osobenost na liturgiji praznika. Sretenje je dakle jedini praznik Presvete Bogorodice koji ima vhodni stih, takozvano vhodno je, koji glasi: skaza Gospod spasenje svoje, pred narodom otkri pravdu svoju. I kao poseban praznični otpust na kraju liturgije, Hristos istiniti Bog naš koji je radi nas i radi našega spasenja blagoizvolao biti držan u naručju pravednog Simeona. Ovo takođe nije slučaj s ostalim praznicima Presvete Bogorodice. Dakle, jedna od osnovnih karakteristika isključivo gospodnjih praznika jeste, između ostalih, da gospodnji praznici imaju svoje antifone propisane, praznične, vhodni stih i svoj zasebni, svakako pričesten kao i svi praznici, i poseban otpust. To takođe nije slučaj sa bogorodičinim praznicima. Dakle, jedini bogorodičan praznik koji ima elemente koji su prisutni u gospodnjim praznicima jeste praznik sretenja gospodnjeg. Kao pričasten na ovaj praznik poje se psalamski stih iz 111. psalma: čašu spasenja primiću, ime gospodnje prizvaću. Verujem da je poštovanim slušalcima ovaj stih poznat i da kada čuju reči ovog stiha, u isti mah znaju da je ovo psalamski pripev koji se peva za, kao pričasten na sve bogorodičine praznike. Predlažem da čujemo kondak praznika sretenja gospodnjeg i time ću krunisati odgovor na pitanje o bogoslužbenim osobenostima. Kondak glasi: ti koji si kao što dolikuje osvetio devojačku utrobu i blagoslovio ruke Simeonove, preduhitrivši nas i sada spasio si nas, Hriste Bože. Smiri državu u ratovima i osnaži narod naš koji si zavolao, jedini čovekoljupče. Iz svega do sada, Branislave, što ste rekli, posetili ste me na čestu nedoumicu koja se vezuje za ovaj veliki praznik. Ona glasi: da li je sretenje gospodnji ili bogorodičan praznik? Kada se ovo pitanje postavi nekom od vernika, obično se zastane sa odgovorom. Dalje se često daju odgovori, ali bez dovoljne argumentacije, i konkretno kod liturgičara Lazara Mirkovića se nalazi odgovor na ovo pitanje. Naime, u delu Hierartologija Prota Mirković beleži da sretenje spada u 12 velikih praznika, ali ne spada u gospodnje praznike. I on piše: praznik sretenija gospodnjeg pripada broju 12 praznika, ali ne gospodnjih, no bogorodičinih, jer ako praznik sretenija gospodnjeg padne u nedelju, to se služba vaskrsna ne zamenjuje službom praznika sretenija, kako biva na gospodnje praznike, no se poje zajedno sa njome. Kada jedan od 12 gospodnjih praznika padne u nedelju, izostavlja se sasvim vaskrsna služba i služi se samo praznična. Po tome praznik sretenija se naziva i praznikom sretenija Presvete Bogorodice. Rekao bih da, bilo da kažemo sretenije gospodnje ili sretenje bogorodično, nećemo pogrešiti. Razlog za to je što već i samo ime Bogorodica ukazuje na Boga, na Sina Božijeg ovaploćenog bogočoveka Isusa Hrista. S druge strane, pravoslavni ikonopis i freskopis čuvaju ovu poruku kroz uobičajnost slikanja Bogorodice sa Bogomladencom u naručju. Petros Vasilijadis piše da bi se te ikone mogle nazvati i Hristos sa Bogorodicom, jer likovna kompozicija projavljuje pažnju i ljubav koju Presveta Djeva upućuje ka Bogomladencu kao spasenju sveta, ali i sebe. Tome bi mogla da pouči i činjenica da su u savremenom poretku proskomidije oko Agneca Hrista u saboru spasenih zajedno sa svetiteljima nalazi upravo Presveta Djeva. Hristos je izvor spasenja, kao i temelj i smisao svakog hrišćanskog praznika, i sretenje je i gospodnje i bogorodičino. Dakle, ali Prota, i pored ove činjenice koju sam sada izrekao, najpravilnije da poimamo da je praznik sretenja gospodnjeg u
strukturalnom smislu zaista nije u pravom smislu gospodnji praznik ako gledamo strukturu službe, ali ako gledamo na sve praznike, ja bih rekao i da je svetiteljski praznik u suštini gospodnji praznik. Ko je proslavio te svetitelje ako ne jedini čovjekoljubac Gospod naš? I u čije ime su oni svetitelji? Dakle, svaki dan, svaki praznik je u ime gospodnje. Dakle, nije pogrešno da kažemo gospodnji ili bogorodičan, ali ako govorimo striktno strukturalnom, bogoslužbenom smislu, pogrešno je da kažemo da je to gospodnji praznik, jer ako vidimo strukturu, struktura službe će nas odvesti u jednu drugu realnost, ta realnost je da je to zaista po strukturi službe bogorodičan praznik. Ja ću iskoristiti ovu priliku da ukažem na jednu važnu činjenicu, jer živimo u vremenu kada mnogo govorimo o sreći i o važnosti da budemo srećni u životu i prosto je nemoguće da kao hrišćani ne obratimo pažnju kada govorimo o ovom prazniku, da je upravo koren sreće upravo u susretu. Reč sreća nije svetopisamski ni svetopredanski izraz, iako se u hrišćanskoj svakodnevici često upotrebljava. Izvorni izraz je radost. Možda bi reč sreća svoje hrišćansko značenje mogla da dobije u svetlu praznika sretenja, radost sretanja svetog Simeona Bogoprimca sa Bogomladencom Hristom bi mogla da postane kriterijum našeg doživljaja sreće. Dakle, kao što je svaki čovek koji za sebe kaže da je bogat, on je bogat Bogom, pre svega iznad svega. Dakle, tako i koren naše sreće i poimanja, pravilnog poimanja sreće nalazimo u večnom susretu sa Gospodom, pre svega iznad svega u Svetoj Evharistiji, u Svetoj Čaši, ali kada govorimo o prazniku sretenja i korenu reči sreća, odnosno radosti tog susreta, vidimo ličnost Svetog Simeona Bogoprimca koji je ispunjen radošću tog susreta koji je celoga života čekao i zaista poput starca Simeona Bogoprimca i mi hrišćani trebamo da pristupamo Svetoj Čaši sa tolikom radošću, da to bude zaista događaj našega života. Svaka nedelja, svako pristupanje Svetoj Čaši jeste događaj našega života. Pred kraj naše današnje praznične emisije predlažem da čujemo besedu njegovog preosveštenstva episkopa Novosadskog i Bačkog doktora Irineja, koji je izgovorio na praznik sretenja gospodnjeg 2012. leta gospodnjeg u Novosadskom sabornom hramu. Draga braćo i sestre, danas naša crkva, to znači svi mi njeni sinovi i kćeri, proslavljamo jedan redak i blagosloven praznik. Praznik Presvete Bogorodice, ali i sa elementima gospodnjeg praznika nazvan sretenje, to jest praznik susreta. Kakav je to praznik sretenja ili susretanja vidimo u povesti Svetog Evanđelja koje smo upravo saslušali, gde ostvaruje Gospod jedno drevno proročanstvo iz starozavetne epohe dato jednom pravednom čoveku, starcu Simeonu, da neće sklopiti oči dok ne bude video svojim očima pomazanika gospodnjeg, to jest Hrista Gospoda. I to se ostvarilo na današnji dan, pre eto 20 vekova, kada ispunjavajući propise Mojsejevog obrednog zakona, Presveta Bogorodica i pravedni starac Josif Obručnik donose dete Isusa u hram Jerusalimski da izvrše na njemu ono što je po zakonu, kako kaže evanđelist, i da prinesu žrtvu po propisima tadašnjeg bogosluženja u Jerusalimskom hramu. Tada prosvećen Duhom Svetim, pravedni starac Simeon postaje svestan da se ostvaruje njemu dato obećanje Božije i da to dete, a nagledao se sigurno u svom dugom veku razne i mnogobrojne dece, da upravo to detence doneto u hram, kao i toliko druga tokom godina s polja gledano ni po čemu različito od tolike druge dece, jeste upravo taj obećani pomazanik gospodnji, onaj koji donosi carstvo Božije u svet, koji daruje Duha Svetoga svetu. I zato se i zove pomazanik ili Hristos, jer je pomazan Duhom Božijim, Duhom Svetim. Pun je Duha Svetoga i daruje Duha Svetoga.
I tako on uznosi Bogu svoju poznatu himnu blagodarenja, koju inače u bogosluženju svaki dan čujemo. Sada otpuštaš, Gospode, slugu svoga u miru, jer videše oči moje spasenje tvoje. To je taj susret koji, pored neposrednog istorijskog sadržaja i smisla ovih događaja, tako verodostojno, a u isti mah skromno i jednostavno opisanog bogonadahnutim rečima svetog evanđelista, ima i svoj neprolazni duhovni smisao, u svakom vremenu aktuelnu i spasonosnu poruku za svakog hrišćanina i za svako ljudsko biće. Naime, taj praznik i taj događaj ne opisuje samo jedan susret, nego i tajnu sjedinjenja božanstva i čovečanstva u ličnosti Hristovoj, a kroz njega, kroz telo njegovo, kroz crkvu i sjedinjenje svega ljudskoga roda i sve tvorovine Božije sa Bogom. Posle onog strašnog razdvajanja koji u svet donosi greh. Greh i jeste to razdvajanje ili prekidanje opštenja sa izvorom života, i zato je on užas nad užasima i pakao nad paklovima. Izumitelj greha, đavo, ta reč đavo na grčkom diavolos, prvobitno znači onaj koji razdvaja, koji razdeljuje, a posle dobija i značenje onoga ko kleveta i laže, a znamo nažalost da njegovi svesni ili nesvesni učenici i sledbenici i danas neprekidno kao i u ranijim vremenima lažu i klevetaju i Hrista i crkvu njegovu. Svedoci smo toga i kod nas, evo gotovo svakodnevno, kroz strašnu zloupotrebu medija, gde se daje prostor upravo tim nosiocima klevete i tim koji dele, razdeljuju, razdvajaju, svesno ili nesvesno, učestvujući u đavoljoj raboti u svetu i time rušeći opet svesno ili nesvesno, ne menja stvar, delo Hristovo, koji je došao u svet, kako kaže Sveto pismo, da raskopa dela đavola i da ponovo sabere ujedno rasejanu decu Božiju, to jest rod ljudski. Tako dakle, u ovom susretu mi sagledavamo ne samo spoljašnji susret, videli smo, čuli smo opis u evanđelju da starac uzima u naruče to čudesno detence Hrista i blagosiljajući njega, hvaleći Boga, izgovara reči svoje molitve, nego i to susretanje u stvari početak tajne sjedinjenja Boga i čoveka, a ta tajna ostvaruje se, rekoh, u ličnosti Hristovoj, bogočovečanskoj ličnosti pomazanika Božijeg, spasitelja sveta. Sveti crkveni pesnik na današnji dan peva da Bog, kao Otac nebeski, šalje svetoga sina i on, sin Božiji, postaje sin čovečiji i u detetu prepoznajemo upravo tog savršenog Boga u detetu Isusu, koji se spominje na današnji dan u svetom evanđelju. Dakle, sjedinjenje tvorca i tvari, nestvorene i stvorene prirode, stvaruje se u njemu, a kada kažemo u njemu, to podrazumeva i telo njegovo, crkvu, jer se on nikada ne može zamisliti niti postojati bez svoje crkve, bez svog tela. I zato mi, braći i sestre, svoj život kao hrišćani shvatamo kao neprekidni, trajni, nerazlučni susret koji traje svakoga dana, svakoga časa našega života. Susretanje sa živim Bogom koji nam time daruje sebe, daruje život večni i blaženstvo večno, a savršenstvo i punoće tog susreta jeste u punom sjedinjenju sa njim u tajni svetoga pričešća, u tajni svete liturgije. Zato svaka sveta liturgija nije ispunjavanje nekih običaja. Bezbožnici koji ovih dana punim ustima kako oni znaju bolje šta je crkva nego episkopi, duhovni vođi crkve, i pričaju o gozbama, slavu i praznike shvataju kao gozbe. Čak jedan od tih zabludelih bogoboraca i crkvenoboraca kaže da on slavi slavu tako što priređuje najluđu žurku u svojoj kući koja se da zamisliti. Možete misliti kakve to veze ima sa našom verom, sa našom crkvom, sa običnom ljudskom pristojnošću, makar onolikom koliko postoji kod neznabožaca. Dakle, sve je u takvom svetu iščešeno, pomereno, bolesno, morbidno, tužno i otužni i naravno sa dubokim žaljenjem treba da se pomolimo Bogu da svojom blagodaću i svojim čovekoljubljem urazumi i nas, a i sve te zabludele bližnje naše. Zašto pominjem to? Ne zato što je to toliko važno, nego zato što je to upravo sjedinjenje sa Gospodom u liturgiji koji nije, kako takvi ljudi misle, nekakvo okupljanje radi viđenja, radi čuvanja običaja,
kako oni govore. Nema običaja, radi se o životu i to o životu večnom. Samo iz tog izvora postoji mogućnost izlaska iz svih bez izlaza, prevazilaženje svih kriza, jer u korenu svih kriza i svih bez izlaza nije ekonomija, ni politika, ni drugi elementi ovog prolaznog sveta. U korenu svega toga jeste ili vera, ili neverije. Tamo gde posustane vera, gde čovek ne doživljava ovaj svet kao dar Božiji, kao blagoslov Božiji, gde ne doživljava bližnje kao takođe svoj raj, kao svoj put u raj kroz ljubav, nego doživljava kao protivljenje, kao nešto što treba ukloniti, savladati, zgaziti da bismo mi vladali, e time se onda dolazi do neverija i do pretvaranja sveta u pakao umesto u raj. I zato je važno da shvatimo šta je život crkve, šta je centar tog njenog života. Sveta liturgija. To je mesto našeg susreta sa živim Bogom. To je mesto gde se ostvaruje tajna crkve kao u ovom prizoru gde starac Simeon drži u naručju Bogodete Isusa, a pre toga i Bog kroz to dete drži u samom naručju ceo svet vidljivi i nevidljivi, i to za navek, tako i mi udostojavamo se ne u naručje, nego u samu svoju najdublju unutrašnjost, u srca svoja da primimo Gospoda Isusa Hrista kao telo i krv Hristovu, a pre toga svojom ljubavlju On prima nas za pričesnike svoga života, kako kaže apostol Petar, za učesnike božanske prirode, božanskog života, za jedničare božanskog večnog života kojim Sveta Trojica živi. To je veličina i tajna crkve i to ne mogu da shvate nikakvi neznabošci i bogoborci. A nadajmo se da će Bog prosvetliti bar nekoga od njih, ali i da nas prosvetli Duhom Svetim, kao što je starca pravednoga Simeona, da i mi budemo mnogo svesniji te istine, te najradosnije vesti koju može čovek saznati u ovome svetu, te blagovesti tog evanđelja spasenja. Zato je dakle ovaj praznik za nas radosni praznik. Lepo je i to što se u našoj novijoj istoriji praznik buđenja iz spoljašnjeg ropstva pod tuđinima poklopio sa ovim praznikom kada proslavljamo istinsko oslobođenje iz duhovnog ropstva od koga jedino Gospod u Hristu može da nas oslobodi, i zato je to danas praznik svih nas, praznik čitavog našeg naroda, praznik svih hrišćana, praznik čitave crkve, praznik neba i zemlje. Neka Gospod i nas udostoji, braće i sestre, da kada dođe svršetak našega življenja ovde na zemlji, možemo i mi sa najdubljom verom i koliko god je više moguće mirnom savešću pred Gospodom da izgovorimo reči koje je On izgovorio. Sad otpuštaš, Gospode, slugu Tvoga u miru, jer videše oči moje spasenje Tvoje. U ovom životu i mi treba da vidimo spasenje u liku Spasitelja Hrista. I kao što lepo reče, čini mi se Dostojevski, veliki pravoslavni pisac velikog pravoslavnog naroda i celog sveta, onaj čovek koji ne doživi raj, ko ne vidi Boga u ovome veku kroz crkvu njegovu, taj neće doživeti ni videti ni u budućem veku. I zato je naša odgovornost ovde kako ćemo upotrebiti svoju slobodu, da li ćemo biti za Boga ili protiv njega, i da li ćemo doživeti susret sa njim radi čega postoji crkva njegova, ili će nam život proći na njivama gladi, u tumaranju stramputicama, gde će našom krivicom i našom voljom biti sprečen taj jedini važan susret i to jedino pravo jedinstvo među ljudima i među svetom i ljudima, jer se ono zasniva na jedinstvu sa živim Bogom koji je jedan u Svetoj Trojici, kojemu neka je slava u vekove vekova. Amin. Uvaženi slušaoci, draga braće i sestre, rečima njegovog preosveštenstva episkopa Novosadskog i Bačkog gospodina Irineja završavamo specijalnu prazničnu emisiju serijala Bogoslužbene osobenosti velikih praznika, u želji da vas radost i blagodat ovog praznika ukrepljuje. Branislave, hvala vam na današnjem razgovoru. Bogu hvala, hvala vama, srećan praznik. Hvala vama, s Bogom. S Bogom. Достойно есть Яково истина.
carstvo, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek, i u vekove vekova. Bogoslužbene osobenosti velikih praznika. U miru Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Radio Beseda.